Ima li kraja problemima za organizatore Dakar relija? Već nekoliko sati svi takmičari i asistencije zaglavljeni su 350 km od Salte. Zbog odrona kamena potpuno je blokiran glavni put. Procena je da će tek za dva dana biti osposobljen saobraćaj. Rezervni pravac vodio je preko Anda, po Makadamu i nakon provere da li je prohodan, odlučeno je da se karavan usmeri tuda. Takmičari već dovoljno izmorani nakon 740 km vožnje morali su ponovo u brda. Inače, osmu etapu od junija u Boliviji do Salta u Argentini dobili su Sebastian Loeb kod automobilista i Bareda Bort u konkurenciji motociklista. Naš Gabor Sagmajster i dalje je u trci. Danas je veoma dug dan. Ujutru smo vozili po blatu, bilo je teško. Posle usledila brza deonica po ledenoj kiši. I sad još moramo da vozimo 330 km do Salta. Svi su usmereni put Anda, pa su u kamp počeli da pristižu tek posle ponoći. Neki su stigli u jutarnjim satima. Takmičari nisu mogli da se odmore niti da pripreme vozila za naredni dan, pa je otkazana deveta etapa do Chilecita. Pogledajte kako je po dolasku u Saltu izgledao naš džip nakon noćne vožnje po Andima.